Pregled dnevne štampe počinjemo od naslovnice Vijesti. Evropska komisija danas predstavlja izvještaj o napretku. Vijesti imale uvid u nacrt glavnih zaključaka. Potreban snažan pravosudni odgovor na visoku korupciju. U specijalnom državnom tužilaštvu formiran predmet koji se bavi aktivnostima državnog fonda. Tužilaštvo izviđa šta je radila bivša uprava IRF-a. Još vagaju da li da optuže Veljovića. Cetinsko osnovno državno tužilaštvo nije okončalo postupak protiv bivšeg direktora uprave policije. Agencija za zaštitu ličnih podataka i objavljivanje spiskova izolovanih 2020. ponosni, iako prijete milionske odštete. Prelević poručuje Katnić je uvijek znao da ga neko prisluškuje. Kolumna Željka Ivanovića, lovac na zmajeve, Eskobarove poruke i pasoš u tašni. Naslovnica dana iz Ministarstva financija za dan tvrde da promjena načina finansiranja neće ugroziti zdravstveni sistem. Plate iz budžeta novim mjerama do para za zdravstvo. Poruka sa protesta u Podgorici u organizaciji Grupe građana. Cetinski manastir nije samo vjerski, već i državotvorni objekat. Ograničen pristup podacima na sajtu Centralnog registra privrednih subjekata Uprava prihoda sakrila bivše vlasnike crnogorskih firmi. Fabrika duvana u Mojkovcu do daljnjeg predmet izviđaja osnovnog tužilaštva dokaze traže u telefonima i štampari i obod. Prethodna vlada lani nije realizovala obavezujuće indikatore, deficit probijen za 40 miliona. Završena istraga protiv vođe kavačkog klana, Kašćelanu prijeti 40 godina robije. Dvije godine nakon prekida saradnje klinički centar uputio Hrvatskoj ustanovi predlog ugovora za program transplantacije. Na organe čeka 8 djece iz Crne Gore. Pobjeda ovog jutra piše, Vijeće za nacionalnu bezbjednost juče nije raspravljalo o izvještaju Komisije Biroa za operativnu koordinaciju. Premijer traži odgovornost direktora uprave policije zbog dešavanja na Cetinju. Krivokapić zatražio smjenu Brđanina, Knežević hoće da ode i Sekulović. U postupanju ministarke zdravlja u slučaju dešavanja u ljekarskoj komori postoji sumnja u korupciju. Borovinić-Bojović ugrozila javni interes podrškom Popović-Samrđić. Zamjenik gradonačelnika Cetinja pozvao mitropoliju da svojim izjavama ne dovodi građane u zabludu. Prijestonica tvrdi da su objekti upisani na manastir. Zbog poteza Krivokapićevog kabineta održan protest građana ispred zgrade vlade povući odluku o upisu Cetinskog manastira vladi odbrojani dani. Alarmantno u Crnoj Gori prekjuče preminulo 13 osoba, oktobar već odnio više od 200 života. Mladi, nevakcinisani ljudi, sve češća žrtva korone. Pavle Ćupić iz Građanske alijanse u nastavku je naš gost u okviru pregleda dnevne štampe. Pavle, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. U fokusu ovog jutra i na naslovnici nezavisnog dnevnika Vijesti, Evropska komisija danas predstavlja izvještaj o napretku. Vijesti imala je uvid u nacrt glavnih zaključaka. Potreban je snažan pravosudni odgovor na visoku korupciju. Kako ovo komentarišete? Je li ovo jasna mapa šta treba da radi aktuelna vlada u budućnosti? Pa kao što znate, poglavlja 23 i 24 su glavna poglavlja u ovim našim pregovorima i od realizacije privremenih mjerila iz tih poglavlja zavisi zatvaranje svih ostalih i dinamika našeg napretka u pregovorima. Svakako problem visoke korupcije je izražen, to je Evropska komisija prepoznala i očekuje se da u narednom periodu bude nekih konkretnih rezultata. Također ostvarene su definitivno, ostvarena napredak odnosno na prethodni period. Međutim, ima još dosta toga se uradi kako bismo uspjeli da zatvorimo ta poglavlja. Znate sami da su i radne grupe kasnile sa osnivanjem, tako da sad očekujem i pored tog kašnja da će se nekim jakšim tempom rada nadoknaditi sve to propušteno vrijeme i
da će radne grupe biti te koje će da malo iskontrolišu i vide realizaciju tih mjera i da možda podstaknu institucije da realizuju svoje obaveze. Zašto se ove manjkavosti ističu iz izvještaja u izvještaj? Pa očigledno da nije bilo političke volje da se te neke stvari rešavaju u prethodnom periodu. Bilo je najava aktuelne vlasti dok je bila opozicija da će čim preuzmu vlast da te probleme rešavaju. Evo sad čekamo, međutim zastali smo sa mnogim stvarima u tom procesu. I što se tiče pravosuđa, što se tiče izbora... Evropska komisija konstatuje da je korupcija i dalje prisutna u mnogim oblastima i da je potrebna jaka politička volja, koju si i pomenuo, za efikasno rešavanje ovog pitanja, kao i snažan odgovor pravosuđa na korupciju na visokom nivou. Da. Koliki su naši kapaciteti? Pa sada, što se tiče privremenog i trajnog oduzimanja imovine stečene kriminalom, u tom dijelu možda treba postaviti određeni napredak, ne možda, nego sigurno. I što se tiče iskustva ljudi koje vode te finansijske istrage i možda i ljudskih kapaciteta, znači definitivno treba bolje rezultate pokazati u tom dijelu. Onda također oko cyber kriminala, pranja novca, sve su to neke ovako malo pipljive stvari gdje trebamo ostvariti jedan veliki napredak. Kažem opet, da li povećati broj izvršilaca, ljudi koji će da rade na tim poslovima. Tužilaštvo. Svakako treba razriješiti konačno ovu priču oko izbora tužilaškog savjeta i da pređemo onda na korak dalje da idemo da rješavamo taj problem. Također na naslovnici vijesti ovog jutra Agencija za zaštitu ličnih podataka i objavljivanje spiskova izolovanih 2020. Ponosni iako prite milionske odštete. I vi ste se bavili tim pitanjem. Da, građanska inicijativa je ukazivala na ukazivala na te nepravilnosti. Mi smo građanska alijansa. Ukazivali smo na te nepravilnosti, podnosili smo inicijativu Ustavnom sudu, također koji je odlučio na kraju po našoj inicijativi da su prava građana ugrožena. Tada smo pozivali i na odgovornost lica koja su dopustila da se takve spiskovi objave, međutim nije bilo sluha za to, tako da danas ohrabrujemo građane da slobodno se obrate sudovima kako bi ostvarili svoja prava. Pa mišljenje Agencije za zaštitu ličnih podataka i GIOKA dobili smo, vijesti su dobile oprečne odgovore po pitanju rezultata objavljivanja spiskova. Mišljenje Savjeta Agencije postupanja NKT-a u datom momentu dalo efektu u borbi protiv koronavirusa i ostaje pozitivan osjećaj ukoliko je ovakvom mjerom spriječena jedna infekcija ili mogući smrtni slučaj, dok nikakva šteta nije nanijeta drugim građanima, rečeno je vijestima iz Agencije za zaštitu ličnih podataka na pitanje da li se smatraju odgovornim poslije presude Podgoričkog osnovnog suda. Gostujući u emisiji Načisto na našoj televiziji, bivši premijer Duško Marković je također kazao, kako se navodi i na našem portalu, da je ponosan na sve što je uradila vlada koju je predvodio kada je u pitanju suočavanje sa pandemijom, ali da mu je žao zbog povreda prava u ovom slučaju. Pa nismo ni očekivali da će se stav po tom pitanju promijeniti. Što se toga tiče, riječ o tome dao osnovno mišljenje, o tome dao i osnovni sud u Podgorici, a i Ustavni sud na inicijativu koju smo mi podnijeli. Tako da je stvar jasna, građanska prava su ugrožene, građani sad imaju pravo da traže odštetu i opet kažem, ponavljam, podstičemo ih da to i urade. Premijer Zdravko Krivokapić tražio je na sjednici Vijeća za nacionalnu bezbjednost da to tijelo donese zaključak u kom će konstatovati da je direktor uprave policije Zoran Brđanin napravio propuste prilikom ustoličenja mitropolita crnogorskog primorskog Joanikija 5. septembra na Cetinju i zatražio utvrđivanje njegove odgovornosti. Izvor vijesti navodi da su Krivokapića na sjednici podržali šef Agencije za nacionalnu bezbjednost Dejan Vukšić, ministarka odbrane Olivera Injac i ministar financija i socijalnog staranja Milojko Spajić. Podsjećamo, član vijeća i predsjednik odbora za bezbjednost i odbranu Milan Knežević nije bio saglasan sa zaključkom i tražio je
da se utvrdi i odgovornost ministra unutrašnjih poslova Sergeja Sekulovića. Argumentacija koja se mogla načuti na sastanku je i da je trebalo pozvati Brđanina da se izjasni da takve zaključke ne treba donositi dok je odsutan potpredsjednik Dritan Abazović koji je koordinator službe bezbjednosti. Svakako, za donošenje takvih odluka vijeće bi trebalo da bude u kompletnom sastavu, pa tek tada donosi odluke. Također, ukoliko sam dobro informisan, ni ta izvještaj o dešavanjima u Cetinju još uvijek nije gotov, nikoga nije razmatrao, usvojio, tako da treba eto se čekati da se vidi šta se stvarno tamo desilo, šta je ta komisija utvrdila, pa nakon toga donositi odluke. Predugo se čeka na taj izvještaj, ukoliko je sve bilo kako treba. Zašto toliko dugo čekamo na izvještaj? Šta mislite? Pa nije jasno zašto se toliko dugo čeka na taj izvještaj. Tako se stvara neka sumnja da u stvari postoje neke nepravilnosti koje se tamo dogodile. Možda u suštini ih i nema, ali ovako se stvar osjeća kao da se nešto želi sakriti. Želim da vjerujem da to nije tako. Ali svakako treba što prije završiti s tim. Specijalno državno tužilaštvo formiralo je predmet koji se tiče slučaja investiciono-razvojnog fonda. On je dodeljen tužiocu Zoranu Vučiniću, saznaju nezvanično vijesti. Iz specijalnog državnog tužilaštva nisu odgovorili na pitanje vijesti da li je formiran predmet i šta je do sada urađeno sa krivičnom prijavom koje je novo rukovodstvo ARIF-a podnijelo protiv starog. Da. Pa evo, kako su očekivanja? Vidio sam iz vašeg članka o čemu se tačno radi i stvarno ukoliko su predstavnici, odnosno bivše rukovodstvo uradili bilo što od ovoga što im se stavlja na teret, to je stvarno veliki skandali, moraju definitivno da odgovaraju. Očekuje se stvarno od institucija, tužilaštva i svih nadležnih da u što skorijem roku utvrde da li se nešto od ovoga desilo, da se ti ljudi ukoliko treba procesuiraju i da konačno imamo razrješenje neke afere, pošto se afera gomila u prethodnom periodu, ali nikako da dođemo do nekog razrješenja. Odmah ispod ovog teksta, naslov u vijestima, broj nezaposlenih dostigao 54.000. Sa čim se suočavamo? Broj nezaposlenih očigledno raste, veliki je, situacija je zbog koronavirusa bila veoma teška. Svjesni ste da je dosta i privrednika moralo i da obustavi svoj rad, što je sve imalo negativne posljedice. Ova turistička sezona bi trebala kao da je malo oporavila privredu, ali evo vidjet ćemo. I ove reforme koje najavljuje Ministarstvo financija, da li će dati oni rezultat, to ćemo. Sada idemo u nekom narednom periodu. Pratit ćemo, Pavle, šta je u fokusu građanske alijanse ovih dana? Pa mi se standardno bavimo između ostalog i pravima migranata, odnosno tražioca azila u Crnoj Gori. Pružamo im besplatnu pravnu pomoć, zastupamo pred Direkcijom za azil, kasnije i pred Upravnim sudom ukoliko je potrebno podnijeti tužbu. Koliko je posla u tom dijelu? Pa posla ima dosta, zato što su procedure takve kakve jesu i rokovi. Tako da eto, trudimo se da na najbolji mogući način pomognemo ljudima koji su u nevolji, koji su obratili državi Crnoj Gori za pomoć. Pavle, hvala najljepše na komentarisanju.